Cijela inicijativa je pokrenuta u okviru takozvanog Global Leader programa koji je osmišljen od strane Svetskog foruma za obrazovanje iz Vašingtona, koji zajedno u partnerstvu sa Step by Step asocijacijom, Međunarodnom Step by Step asocijacijom i Međunarodnom RACE mrežom, tačnije mrežom podrške romske dece ranog uzrasta, pokrenuo ovu inicijativu na teritoriji Evrope i ja sam ušao kao jedan od tih global lidera i moj zadatak je bio da u odnosu na prepoznate probleme kreiramo određenu inicijativu, advokasi inicijativu koja će da potpomogne rešavanje određenih problema vezano za romsku zajednicu. Tako da, s obzirom da je rani razvoj fokus našeg delovanja, mi smo prepoznali ovaj problem i evo, modelirali smo to i pokrenuli smo inicijativu na lokalnom nivou, a pokušat ćemo u narednom periodu da radimo i na nacionalnom nivou sa različitim našim partnerima u drugim sredinama. Grad Kragujevac podržava ovu inicijativu i radit će na tome da se što više dece u narednom periodu starosti od 3 do 5 godine upiše u vrtiće. Grad Kragujevac podržava ovakve inicijative koje se tiču obrazovanja romske dece, s obzirom da i u ranijem periodu smo imali sličnih inicijativa i kroz različite programe i projekte od javnog značaja smo podržavali ovakve inicijative. Tako da sve što se tiče obrazovanja, mislim da je možda u obrazovanju postignuti najveći napredak što se tiče romske zajednice. Svakako ćemo podržati i na ovaj način u saradnji naravno i sa predškolskim ustanovama, sa nevladinim organizacijama, uključujući lokalnu samoupravu, truditi se da rešimo što više problema, a znamo i sami da su brojni problemi prisutni u romskoj zajednici. Uredbom Ministarstva prosvete iz 2014. godine naloženo je da se obuhvati što više dece iz socijalno ugroženih porodica, a pogotovo romska deca. Međutim, na terenu se ova uredba gotovo ne primenjuje. Tačno, to je jedna inicijativa koja se oslanja na prepoznat problem o primjeni zakonske regulative, točno jednog podzakonskog akta donetog od strane Ministarstva prosvete vezano za prioritetan upis dece iz osetljivih grupa, dece iz marginalizovanih porodica u pripremi predškolske programe uzrasta od 3 do 5 godina, znači u celodnevne programe, celodnevni boravak predškolskih ustanova, koji nažalost od 2014. godine, ako se ne varam, je ta uredba doneta, jako se loše sprovodi na terenu i imamo jako mali broj dece, pogotovo dece iz romskih porodica. Kapacitet nema dovoljno mesta? Da, između ostalog, ono što je prepoznato od strane predškolskih ustanova, to je nedostatak kapaciteta. Međutim, postoji nešto što se zove kao prioritetan upis. Znači, ako se prijavi određeni broj porodica koji su socijalno ugroženih porodica i socijalno neprivrednih sredina, one su po prioritetu mora da budu uključene i imaju prednost u odnosu na ostale porodice. I, nažalost, mi imamo sve analize koje smo radili na nacionalnom nivou, UNICEF u najvećoj meri, govori prilog da se ta regulativa ne sprovodi na najbolji način. I dalje imamo uključivanje dece iz porodica koje imaju mogućnosti da plati privatno obdanište i koje imaju mogućnosti da pruže maksimalnu podršku svojoj deci. Ta deca su uključena, nažalost, u postojeće celodnevne boravke predškolskih ustanova, dok deca iz romske populacije u najvećoj meri, nažalost, nisu obuhvaćena tim programom. Tako da je ovaj program, odnosno ova inicijativa pokrenuta u tom kontekstu da se podrži, odnosno potpomogne implementacija te regulative i da se potpomogne uključivanje romske dece uzrasta od 3 do 5 godine koje inače te uzrasti prepoznati na nivou opšte populacije. Jako mali broj obuhvati dece uzrasta od 3 do 5 godine na nacionalnom nivou. Znači, svega 20% dece uzrasta od 3 do 5 godina u celoj Srbiji su obuhvaćena bilo kojim vidom predškolskog obrazovnog programa i nalaze su u celodnevnom boravku, a taj broj za romsku populaciju još niži, jedva ispod 10%, oko 9%, znači pogotovo deci iz tih romskih, najugroženih romskih naselja. Iz školske uprave u Kragujevcu kažu da je ova inicijativa dobra, da romske nevladine organizacije dobro rade svoj posao. Zapravo, na evidenciji negde oni imaju 50 dece od onih ljudi koji su
znači romske nacionalnosti, koji su negde oni ljudi koji sarađuju sa njima i razgovaraju sa Romanipenom i kontaktiraju sa njima. Sama školska uprava pokriva teritoriju cijele Šumadije, tako da mi nemamo te podatke što se tiče broja dece koja su sada mogu da budu obuhvaćena. Znači to je negde na lokalnom nivou u gradskom i nekako je to oslonjeno na sve romske organizacije da prikupe zapravo nekakve podatke da bi mi znali kako je stanje i koliko dece treba da bude uključeno. Sada je dobra inicijativa od strane grada što privatni vrtići koji su formirani imaju isto tako podršku vezano za plaćanje od strane grada kao i ovi vrtići gde je osnivač grad, tako da se tu otvaraju još bolje mogućnosti da deca budu uključena i da što više dece bude obuhvaćeno time. Sva je sreća da sada je krenula cijela inicijativa i cijela priča, tako da, evo, čuli smo danas da je već 16 dece obuhvaćeno i ušlo u sistem, znači deca od 3 do 5 godina. Nama je cilj da sva deca budu uključena i da zapravo prvenstveno se toj deci omogući da oni dobijaju podršku i vezano za učenje, i vezano za igru, i vezano za ishranu pravilnu i za sve ostale aspekte života koji su za decu važni. Centar za socijalni rad realizuje podršku svim porodicama, novčanih pomoći, pa i romskoj deci, naravno. Ono što je veliki problem za naš grad, a i za celu Srbiju, to je da je veliki značajan broj nezaposlenih roditelja, što znači da su po tom osnovu i ostvarili pravo na novčanu socijalnu pomoć i da je potrebna podrška porodici u svakom smislu, pa i podrška u stvaranju uslova za jedan bezbrižani i pravilan razvoj deteta na ovom ranom uzrastu o kome pričamo. Centar za socijalni rad gaji već dugo godina dobru saradnju sa predškolskim ustanovama u gradu i prosto se prave prioriteti da se pomogne onim porodicama sa većim brojem dece niže kalendarskog uzrasta, da deca budu u okviru predškolskih ustanova, a opet kažem, obzirom na veliki broj takvih porodica, nužno je praviti prioritete, obzirom opet na ograničene resurse predškolskih ustanova. Mi kada smo ušli u cijelu ovu priču, mi smo dobili podatak o kapacitetima, tačnije otvorenim zvaničnim poziv od strane predškolskih ustanova u Kragujevcu, tačnije grada Kragujevca za uključivanje dece uzrasta 3 do 5 godina u celodnevne boravke. I za mlađi uzrast, tačno to je takozvani jaslovni uzrast od 0 do 3 godine. I oni su nam dostavili podatke o kapacitetu, koliko može na nivou kog objekta da se upiše nove dece. Na osnovu tih podataka, na osnovu podataka koje mi raspoložimo kroz rad sa romskom zajednicom na terenu, mi smo radili jednu vrlo dinamičnu kampanju radne motivacije roditelja, informisali o značaju ranog razvoja, značaju inače kroz rad i kroz različite programe koje sprovodimo na teritoriji grada Kragujevca na polju ranog razvoja. Mi imamo zastupljenu tu edukativnu komponentu samih roditelja, o značaju toga, generalno mnogim temama se bavimo kroz te programe. Mi smo radili sa našim roditeljima i uspeli i pomogli im u pripremljanju sve neophodne dokumentacije i ono što je jako interesantno, znači za vrlo kratak period, znači i kroz jedan vrlo dinamičan advokasi rad sa institucijama, pre svega gradskom upravom i predškolskom ustanovom, uspeli smo da 16 dece uključimo. Pedagoški asistent Branislav Nikolić u predškolskoj ustanovi Nada Naumović ovo dobra inicijativa i da je za kratko vreme već dala rezultate. Ova inicijativa je vrlo bitna, to nama fali, to je prvi stepenik za romsku populaciju i za naše porodice, da je prvi stepenik ulazak u sistem, znači deca se susreću prvi put sa sistemom, odvajaju se od porodice. To su za taj rani razvoj vrlo bitni faktori, od 3 do 5 godina deca se najviše u tom periodu razvijaju, saznaju, igraju i u tom delu najviše i napreduju. Tako da niz godina nismo imali vrlo mali broj, to je u promilima, možda kažemo 1 do 2 deteta, zbog nekih zakonskih regulativa koje nisu mogli naši romski roditelji da ispoštuju, da budu 1 do 2 zapošljenih, možda zbog primanja, zbog svih tih stvari, ali ove godine smo
iznašli jedan dobar model da 16 porodica koji su bili zainteresovani da apliciraju na vreme, a mi kao organizacija da ih podržimo u tome, da pribavaju sve potrebnu dokumentaciju kako bi bili jednaki na tom konkursu. I tu su porodice koje su većinom korisnici MOP-a, tako da materijalne davanja, tako da im tu donose određene benefite da bi mogla deca da borave što bolje u grupama sa ostalim vršnjacima svojim. Odličan projekat koji smatram da će da pomogne svoj našoj dečici pa i roditeljima kroz edukacije, kroz osnaživanje romske dece, kroz učenje, kroz igranje. Znači ono što govori, podaci sa nacionalnog nivoa govore da je broj romskih deteta koji su uključene kroz primjenu te regulative, znači za prioritetan upis je jako mali. Znači da imate ustanove u velikim gradovima koje ili nemaju ili imaju jedno dete koje je uključeno u okviru toga. Tako da je ovo jako veliki pomak i jako velika stvar za našu sredinu, za grad Kragujevac. Inače, grad Kragujevac i naše institucije su jako dobro kotirane na polju socijalne inkluzije Roma. Imamo jako dobro razvijene modele saradnje sa našim institucijama. Tako da, evo, bilo je dovoljno da se sedne, da se napravi niz sastanaka na tu temu, da se mapira situacije na terenu, da se odrade konkretne aktivnosti sa samim porodicama, s roditeljima i da vidimo gde su mogućnosti u kojim objektima imamo mogućnosti da uključimo određeni broj dece, tako da je to uspeli smo da u ovom periodu uključimo 16 i da smo spremni da za narednu godinu radimo na tome da se taj broj poveća, a pritom mi ćemo kao nacionalna mreža da radimo na tome da se i u drugim sredinama ovaj model i primjer dobre prakse proširi.